Hvala vam, dragi prijatelji. Mi vam u ovoj našoj firmi, koja se zove SDP, imamo tim ljudi koji brine o onome kako i šta radi firma. Pošto za ovu večeras brine jedan dečko koji se zove Jasenko, on je meni kao generalnom sekretaru dopustio da malo izađem iz šebe i mogu govoriti malo duže. A ja ću to što ću duže govoriti iskoristiti da svojim dragim Končanima pohvalim se sa ekipom, s ljudima s kojima mi je čast i zadovoljstvo da u posljednje 3 godine izuzetno intenzivno radim i živim. Prije svega želim da se zahvalim i da vas zamolim da ga pozdravite posebno čovjeku koji je zadužen za opštinsku organizaciju Konjic ispred glavnog odbora Socijaldemokratske partije, doktoru Mesihović Rusmiru, našem Šanki. Uvijek uz Konjičane, a inače Hercegovac. Već dvije godine Socijaldemokratska partija radi na onome što ste imali priliku večeras da čujete, 5 politika i programu promjena za Bosnu i Hercegovinu, izgradnju države za čovjeka. Već duže od godinu dana jedna ekipa ljudi radi svakodnevno na onome što sada s ponosom možemo reći da je postao pokret, da je postala snaga za promjene Bosne i Hercegovine. Ja želim ovdje da se pohvali i da se zahvali, da vas pozovem da ih pozdravite i da se oni predstave članovima izbornog štaba Socijaldemokratske partije. To je samo dio ekipe. Marin Ivanišević. Krešo Azinović. Ferit Buljubašić. Reuf Bajrović. Saša Magazinović. Emir Suljagić. I već pomenutom Jasenku Selimović. Posebno vas molim da pozdravimo čovjeka koji je ovom timu dao i dušu i srce i koji je već zajedno s nama prešao preko 7000 km širom Bosne i Hercegovine, načelniku opštine Novi Grad i potpredsjedniku SDP-a Damiru Hadžiću. Ako ste mislili da ću vas time poštijeti onoga što sam vam mislio reći, prevarili se. Dakle, mi u SDP-u smo potpuno svjesni da su pred nama izbori na kojima se rješava sudbina Bosne i Hercegovine, sudbina svakog čovjeka u Bosni i Hercegovini, sudbina naše djece. Mi u SDP-u smo potpuno svjesni da naša zemlja ne može izdržati još 4 godine ovakve vlasti. To se osjeti u zraku. To je poruka koju nam šalju građani cijele Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine, za koju su naši preci prije 67 godina u srcu porobljene Europe, u ratnom vihoru smogli mudrosti, znanja, hrabrosti i pameti da kažu da Bosna i Hercegovina neće biti ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, već i srpska, i hrvatska, i muslimanska. E, u takvoj Bosni i Hercegovini SDP održava svoje skupove od Une do Drine, od mora do Save. Bez pjevača, puni dvorane i gradske trgove, jer nastupaju građani Bosne i Hercegovine. Nastupa program promjena za Bosnu i Hercegovinu, nastupa država za čovjeka. Zato govorimo vrlo otvoreno. Nama protivnik nije nijedna politička partija. Nama je protivnik stanje u zemlji koje su oni napravili.
E za stanje u zemlji SDP nudi rješenja u svom izbornom programu. Ovo je kanton u kome SDP nikada nije bio vlast. A kada su nam, od kada su nam prije 20 godina upalili svjetlo demokratije. Nakon Stoca, Čapljine, Jablanice, danas Mostara i večeras Konjica, siguran sam da se socijaldemokratija vraća u dolinu Neretve. Mi u SDP-u spremni smo preuzeti odgovornost, s nama se ne može pregovarati samo o dvije stvari. Antifašizam i država Bosna i Hercegovina su dvije svete vrijednosti od kojih SDP nikad, nikad, nikad neće odustati. I zato presretan sam kad vam mogu reći, budi se Bosna i Hercegovina, budi se mladost Bosne i Hercegovine. Hoće da promijene stanje. Više ne postavljaju samo pitanja. Oni sada nude odgovore, imaju rješenja. Hoće da uče, a zato im trebaju evropski standardi i da besplatno obrazovanje zaista bude besplatno. Traže obavezno zdravstveno osiguranje za sve građane. Socijalnu državu u kojoj će se kriminalci prasiti policije i tužilaca, a ne obratno. Nije im dosta da imaju samo reprezentaciju i da slušaju himnu. Hoće da pjevaju himnu. Hoće da svoje roditelje, komšije, prijatelje vide sretne i zadovoljne. Hoće da Bosnu i Hercegovinu pošalju na posao. Konačno imamo šansu da svoju pravu, normalnu državu, za državu, za čovjeka, ni srpsku, ni hrvatsku, ni muslimansku, već i srpsku, i hrvatsku, i muslimansku, ali i bosanaca, i hercegovaca, svih građana koji osjećaju kao svoju domovinu. Zato, dragi moji, ova 4 dana koja su pred nama, iskoristite da 3. oktobra Crvena Rijeka postane bujica. Povedite svoje komšije, porodicu, prijatelje, rodbinu na birališta. Kažite im da glasaju po svojoj savjesti, za budućnost, za svoju djecu. Pozovite ih da kažu dosta. Dosta je države samo za njih, hoćemo državu po mjeri svih. A tada izbor je jednostavan. Država za čovjeka, Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine i Željko Komšić, predsjednik za državu, predsjednik svih građana Bosne i Hercegovine. Sretno i do pobjede!